يا الله محمد رسول الله. Hadis zabilježi u nalazi se vjerodosti lancem prenosilaca, kao što kaže Šejh Albani, kaže, za vrijeme Božijeg poslanika su bila dva ashaba i zajedno prime islam. Ali jedan od njih je bio puno više, imao entuzijazma. Ono uvijek se od ovog drugog oskaku, više ibadetio, više se trudio i toliko se trudio da ošao u borbu na Allahom putu i poginuo ko muđahid na Allahom putu, ko šehid. Ovaj drugi je nastavio živjeti nakon njega i nakon godinu dana umri. Nije poginuo ko šehid, umru. I Talha koji prenosi taj hadis kaže, nakon što je ovaj umro, ja sanjam san. Sanjam sebe, kaže, sa tom dvojicom ljudi i kaže, sanjam da smo pred dženetskim kapijama. I iziđe, kaže, neko iz dženeta i kaže onome što je umro, nije poginuo ko šehid. Vi znate da nema bolje smrti u islamu šehidske. To moramo oko toga biti jasni. Kaže onome što je umro, kaže, ajde, došao je red na tebe u dženetu. Pa je prošlo kad je malo vremena, kažu onome sad što je poginuo ko šehid, haj sad i ti. A kažu Talhi koji tu usnu, kažu ti se vrati, tebe još nije vrijeme. I on ustane i počne pričati taj sam po Medini. Mako, gdje koga sretni, kaj sanju sam tu dvojicu, tako. Ljudi su te snove doživljavali ozbiljno. I ljudi odmah postalo čudno, kako onaj prvi prozvan, on umro, ovaj umro ko šehid. Bilo je logično da zovnu prvo šehida, pa ovoga. Čudili se. I dođe ta priča do poslanika. Ovo je nama bitno. Sad to što je san, mi na osnovu snova ne smijemo graditi propise, ali smijemo na osnovu hadisa. Pa je taj san neko ispričao poslaniku. Kaže Allah poslanik, jel se vi sad nešto vam kao čudno? Pa čudno nam Allah poslaniče. Poslušajte šta kaže. Zar kaže, nije ovaj živio nakon ovoga godinu? Ne 60, ne 70, ne 2, godinu samo. Kažu, jest. Zar, kaže, nije u toj godini doživio Ramazan? Pa ga ispostio, kažu, jest. Zar nije, kaže, u toj godini koliko je seđdi učinio namaza, ali kažu, jest. Između, kaže, njih dvojice, ovaj šehid, ovaj sam živio godinu dana, kaže, između njih dvojice, kaže, ko između nebesa i zemlje. Eto. To smo mi, eto sad mi to imamo. Da ljude koji su poginuli u ratu u Bosni, ginuli, dali živote šehidi, mi nakon njih doživili 20 Ramazana, ne jedan koji nas sad čeka, imamo priliku da profuramo ljude koji su dali život na Allahovom putu. Pa je Ramazan zaista, zaista, zaista velika prilika. Ja vas razumijem, ja zaista živim probleme koje i vi živite. Ali pokušajte, braćo moja draga, svoj život organizirati. Sebe, svoju dječicu, svoje supruge. Pokušajte, ako ikako možete uorganizirati da u zadnjih 10 dana Ramazana uzmite godišnji, da budete slobodni. 10 dana. U tih 10 dana, ako svaku noć provedeš u ibadetu, ti se smiješ zaklijest da si potrefio Lejletul Kadar. Jer Boži poslanik kaže, noć kadera je u zadnjoj trećini. I to u neparni, ali evo nećemo mi ići u neparni. Daj ti mi da je ona u zadnjoj trećini. Zadnjih 10 dana ako provedeš svaku noć u ibadetu, eto vi imate 45 minuta da provedete u ibadetu. Dok sazikriš večerni jutarnji zikr, dok proučiš onaj jedan džuz koji dnevno treba da proučiš hatmi, uči sehur. Sehur je ibadet, iftar je ibadet, jacija je ibadet, akšam je ibadet. Ti si, Lejletul Kader, potrefio, cijelu noć si bio u ibadetu. I ne treba ti ništa više. Pa oni koji mogu imaju mogućnosti da utječu na svoj, hajde da kažemo, posao, uzmite, Allah vam dao svako dobro, zbog vašeg ahireta, uzmite godišnji ili napravite neke zamljene rokade, da vam ti 10 dana, pogotovo 10, ko može uzeti mjesec, svakako, ko može otići u Meku, alhamdulillah, ali 10 dana, 10 dana, ti 10 dana, tu treba da vam bude, i braću moja draga, zlato, dijamanti, dukati, to je nešto što se iščekuje, to je nešto što se priželjkuje, to je nešto za što se živi, to je nešto što se planira. 10 dana Ramazana.